Zašto je Arheološki muzej Ćerdapa u Kladu, jedna od retkih specijalizovanih ustanova tog tipa u Srbiji, uverili su se učesnici stručne ekskurzije sa Cambridge Univerziteta u Engleskoj. Pod svodovima Kladovskog muzeja smešteni su nalazi od praistorijskog do srednjovekovnog perioda, od kojih veliki broj izloženih predmeta predstavlja istinske raritete koji prelaze granice Srbije. To je bila samo jedna od stanica na kojoj su se zaustavili arheolozi koji žele da saznaju koliki je značaj Srbije na arheološkoj mapi Evrope. Poenta ovog putovanja je da upoznamo ovaj deo Evrope i u svakom slučaju od Beograda do Niša imali smo priliku da vidimo od mezolitskih lokaliteta sve arheološke periode do rimski. U svakom slučaju ovo je bila granica između Rima i varvara koji su dolazili. Tako da je u stvari najvažnije da saznamo što više o ovom kraju, jer naš knowledge je bio jako limited. Pre Kladova gosti iz Engleske posjetili su Lepenski vir, izuzetno značajno i po mnogo čemu jedinstveno praistorijsko nalazište. Kultura Lepenskog vira stara je oko 8000 godina i predstavljala je potpunu nepoznanicu za arheologe, a nazvana je po lokaciji na kojoj je otkrivena. Ovaj lokalitet bio je sedište jedne od najvažnijih i najsloženijih kultura praistorije, a postavka u Kladovskom muzeju nije ostavila ravnodušnim u svetu cenjene stručnjake. Ovo što imate u muzeju u svakom slučaju može da pokrije sve istorijske arheološke periode, tako da imate stvari koje su od Lepenskog vira, znači od mezolita do svih ostalih perioda kao što su neolit, bronzana doba, željezna doba, rimski period, i tako da ima kompletnu sliku o tome što se dešava u ovom kraju. Tako da muzej je prelepo urađen sa prelepim fotografijama i da u svakom slučaju može da prezentuje arheologiju ovog kraja na nekom evropskom nivou. Srbija je prava riznica kulturno-arheološkog nasleđa, a blago neprocenjive vrednosti različito se tretira u zavisnosti od lokacije, utisak je Krisa Evansa. I think it varies. I think in some areas that Različiti nivoji, tako kao što smo bili na Viminacijumu, tamo je bilo prelepo i ono, sređeno do maksimuma, dok na primjer već sa Dijanom tu bi moglo da se poboljša, ali u svakom slučaju Lepenski vir je ono što je prelepo, što maksimum kao u arheološkog isređenja i sve, muzej je predivan, odlično su ljudi, odlično rade unutra, tako da je izuzetno reprezentativan bilo gde u svetu. Ekspedicija iz Engleske u kojoj su doktori, profesori i 8 studenata arheologije, njih ukupno 12, put kroz Srbiju nastavila je posetom arheološkim lokalitetima u Negotinu i Zaječaru. Stručna ekskurzija biće zaokružena boravkom u Nišu i okolini.